Dobar vam dan u vijestima TV1. Ministri Demokratske fronte u federalnoj vladi podnijeli su ostavke na ministarske dužnosti. Ured predsjednika federacije Marinka Čavare ostavke je danas predao zamjenik premijera Aleksandar Remetić. Ministri Aleksandar Remetić, Reuf Bajrović, Milan Mandilović i Snježana Soldat danas su podnijeli ostavke na funkciju vladi premijera Fadila Novalića. Do premijer Remetić kazao je kako četvero ministara u ponedjeljak neće doći na posao. Da. Šta ako vas ne razriši? Da, šta će? Nemojte u kondicionalu da govori, mi smo iskreno podnijeli ostavke. Znate. Iskreno, zaista. Predsjednik federacije Marinko Čavara potvrdio je da je njegov kabinet primio ostavke ministara Demokratske fronte. U idućih nekoliko dana razmotrit ću ostavke, provjeriti je li ispoštovana procedura i donijeti odluku poštujući Ustav i interese federacije, odnosno građana. Čavara kaže kako je nejasno povlače li se samo DF-ovi ministri ili svi kadrovi te stranke. To za sada nije poznato ni Remetiću. Ipak kaže kako će Demokratska fronta ostati privržena reformskim zakonima i europskom putu BiH. Ne idemo u neku ogorčenu opoziciju, u smislu smo mi ogorčeni, pa sad smo protiv svega. Sve što ide u korist Federacije Bosne i Hercegovine i države Bosne i Hercegovine, mi ćemo podržati. Komentirajući potez DF-a, lider SDA Bakir Izetbegović kazao je kako se nadao da do ostavki neće doći, ali da država mora naprijed sa ili bez DF-a. Izetbegović je istakao da nije vodio nikakve razgovore s predstavnicima drugih stranaka o formiranju novih koalicija, te da misli da neće doći do problema u vlasti na državnom nivou. Istovremeno i Remetić je potvrdio da koalicija na državnom nivou za sada nije upitna. U Tuzlanskom kantonu rano jutro uhapšeno je 27 osoba. Hapšenja su po svemu sudeći povezana sa ilegalnom eksploatacijom uglja na površinskom kopu Dubrave. Sumnja se da je rudnik mrkog uglja Kreka, u čijem sastavu se i nalazi površinski kop Dubrave, ilegalnim kopanjem oštećen za nekoliko milijuna maraka. U akciji su uhapšeni ilegalni kopači uglja, organizatori kopanja, ali i portiri u rudniku i drugi zaposlenici koji su omogućavali kopačima ulazak u rudnik. Uhapšena su ukupno 22 portira, neki od njih su uhapšeni kod kuće, a neki na poslu u rudniku. Postupajući po naredbi Općinskog suda Živinice, oko 200 policijskih službenika Uprave policije i Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona od ranih jutarnjih sati provodi akciju na području općina Živinice, Kalesija i Tuzla. Izvršen je pretres na 28 lokacija, tom prilikom je slobodio lično 27 lica. Prilikom pretresa kod istih je pronađena određena količina naoružanja, municije, novca, mobitela, SIM kartica, kao i drugih predmeta koji se mogu dovesti u vezu sa izvršenjem određenih krivičnih djela. Nad licima se vrši kriminalistička obrada, nakon iste će biti predati nadzorom kantonalnom tužilaštvu na dalje postupanje. 11. srpnja obilježava se 20. godišnjica genocida u Srebrenici, kada su od strane vojske i policije Republike Srpske sistematično pogubljena najmanje 8372 Bošnjaka. Žrtve srebreničkog genocida pronađene su u skrivenim masovnim grobnicama širom istočne Bosne. Povodom 20. godišnjice genocida u Bosni i Hercegovini održana je prva međunarodna konferencija o genocidu u organizaciji Udruženja žrtava i svjedoka genocida i Udruženja Pokret majke enklave Srebrenica i Žepa, na kojoj su predstavljena dostignuća međunarodnih lokalnih sudova u procesu istraživanja, dokumentiranja i procesuiranja genocida u Bosni i Hercegovini. Ciljevi konferencije su prije svega da sumiramo rezultate rada kako Haškog tribunala, tako i sudova Bosni i Hercegovine i regionu, da vidimo šta su to uradili u ovih proteklih 20 i nešto godina, da li su oni kao ljudi koji su direktno involvirani u procese zadovoljni sa onim što su uradili ili smatraju da su mogli više, odnosno da pokušamo doći do nekih informacija kako i na koji način se planira ići u procese dalje u narednom periodu, koji su to savjeti ljudi iz tribunala koji je više od 20 godina iskustva imaju radu na predmetima ratnih zločina. Zastupnici SDS-a u državnom parlamentu nisu podržali uvrštavanje rezolucije o genocidu u Srebrenici na dnevni red parlamenta i tvrdnje Milorada Dodika o tome netočne su. Tvrdi to Aleksandra Pandurević, zastupnica SDS-a u parlamentu Bosne i Hercegovine, dodajući da njene stranačke kolege, za razliku od zastupnika SNSD-a, nisu podržale ni izvještaje o radu državnog tužiteljstva, koje, kako tvrdi, u ogromnoj većini procesuira samo Srbe osumnjičene za ratne zločine. Ne znam da li je gospodin Dodik svjesno izrekao ovu laž. Ako jeste, onda to pokazuje koliko je duboka kriza u Republici Srpskoj i koliko je derogirana funkcija predsjednika Republike Srpske, ili pak ukoliko su ga obmanuli njegovi saradnici i funkcioneri SNSD-a,
To govori da opet imamo problem, jer kakvi su to saradnici koji imaju hrabrosti da obmanjuju predsjednika Republike Srpske? Zašto na posljednjoj sjednici poslanici SNSD-a nisu glasali protiv izvještaja o radu tužilaštva Bosne i Hercegovine, koje je u prošloj godini uhapsilo 70 Srba i optužilo ih za ratne zločine, a koje će u naredne 4 godine uhapsiti još 600 Srba? U više gradova održani su prosvjedi zbog hapšenja Nasera Orića. U Sarajevu se ispred parlamenta Bosne i Hercegovine i Švicarske ambasade okupilo nekoliko stotina bivših pripadnika Armije Republike Bosne i Hercegovine, članova boračkih organizacija i predstavnika drugih udruženja. Evo što su poručili. Imamo pravu istinu. Pa mislim da je ovo političko pitanje, jer 20 godina je prošlo, oni koji su činili genocid i oni koji negiraju genocid, nešto se u njima budi. Mi konkretne zahtjeve imamo, ti konkretni zahtjevi se odnose za prekid diplomatskih odnosa sa Srbijom. Dakle, sigurno da ovakvim procesima se pokušava generalno mijenjati karakter rata u Bosni i Hercegovini i procesi koji su na međunarodnim sudovima okončani, a po zahtjevima Srbije ili nekih ličnih interesa ponovo se problematiziraju, nisu dobre poruke za sve nas koji ovdje živimo. Savez udruženja penzionera Federacije Bosne i Hercegovine najavio je za drugu polovinu 9. mjeseca mirne prosvjede širom Federacije Bosne i Hercegovine. Prosvjedi će biti organizirani ako vlada Federacije ne bude ništa uradila na ispunjenju njihovih zahtjeva, među kojima je i povećanje mirovina za 5-10%. Skoro 60% penzionera u Federaciji živi u zoni ekstremnog siromaštva. Neki dan sa ženom, dvije žene ovdje prolaze, kaj, šta će skuvat za ručak čovjeku? Ma rekao, lešio makarone. Ma kakav lešio makarone, kaže, ja ću njemu, kaže, zaklat paštetu, rastopit, nek se ne umače. Penzionera oko 235.000 gladuje. Znači imaju penziju svega 326 maraka, što je nedovoljno da se može živjeti od toga. Znači da 235.000 penzionera gladuje. Poboljšanje svog statusa penzioneri će tražiti mirnim protestima koji su zakazani za septembar. Ukoliko vlada ne ispuni njihove zahtjeve, odluka je izvršnog odbora Saveza penzionera. Da se obavezno moraju povećati penzije od 5-10%, jer sadašnji iznos penzija je zaista katastrofalan. Osim toga, iz Saveza traže pravičniji izračun penzija, saniranje penzionog fonda te isplatu penzija od 1. do 5. u mjesecu. Obavezno podržavam, izaći među prvim, da sam Bog do mlađi, možda bi već bio gore i organizovao nešto. Treba, normalno. Ja sam prošli put izišao. Mi smo prisiljeni i nek vlada to zna, da nas je ona natjerala da mi idemo u ove proteste. Stav vlade Federacije je da je reforma penzionog sistema dugoročan proces i da ne može biti provedena bez korjenitih promjena u drugim oblastima. Kako brendirati proizvod čovjeka državu da biste bili prepoznatljivi i izborili se za pažnju na međunarodnoj sceni? Odgovor je ponudila peta branding konferencija koja je počela danas u Sarajevskoj vijećnici. 10 zemalja svijeta i regije, među kojima su i Bosna i Hercegovina, Makedonija, Slovenija, Hrvatska, Srbija, govorili su o svemu onome što nam budućnost donosi kada su u pitanju marketinške strategije, nova tržišta te promjene u okruženju. Veliki broj međunarodnih stručnjaka pozvani su da daju svoj doprinos u brendiranju grada Sarajeva. Nogometna reprezentacija Bosne i Hercegovine večeras u Zenici protiv Izraela igra jednu od odlučujućih utakmica za plasman na europsko prvenstvo. Nogometaši Bosne i Hercegovine nemaju pravo na kiks, budući da ih jedino pobjeda ostavlja u utrci za plasman na završni turnir. Selektor Mehmed Baždarević izjavio je da Izrael ima kvalitetnu ekipu, ali kako vjeruje da će njegovi izabranici, podržani navijačima, doći do trijumfa. Mislim da ne smijemo zaboraviti da su to igrači koji imaju kvaliteta, koji već godinama to i pokazuju. Mislim da sutra je jedan zajednički posao na nama je da učinimo sve do samog početka, posle u njihovim rukama. Međutim, mislim da je to još jedno zajednički posao. Nadam se da ćemo biti na nivou očekivanja sutra. Optimist oči duela je i kapiten Edin Džeko, koji je naveo da poraz u prvoj utakmici u Izraelu nije realan pokazatelj odnosa snaga. Sutra je možda jedna od ključnih utakmica, ali ne bih rekao da je samo za nas. Za nas mislim da isto tako da je jako, jako bitna utakmica za Izrael, koji zna da ne smije izgubiti, a mi smo igrali dosta ovakve utakmica pred našim navijačima u Zenici i sigurno da uz njihovu podršku možemo
možemo napraviti taj rezultat koji nas i dalje ostaje da igre za to, da kažem, treće mjesto. Selektor Izraela Eli Gutman je na preskonferenciji spuštao tenzije u maniru velikog gospodina. Bio je zabrinut zbog neprijateljske atmosfere kreirane u medijima, a Gutman je rekao ovo. Jako sam sretan što sam u BiH sa svojom reprezentacijom i osjećamo se odlično još od trenutka kada smo stigli. Stanovništvo i Fudbalski savez BiH su nam omogućili da se osjećamo odlično ovdje. I kada bi meni kao treneru trebale izjave poput one Saharove, ja ne bih bio dobar trener. Moji prijatelji muslimani u Izraelu igraju, ja to cijenim. Ovo nema veze sa vjerom i to se ne može i ne smije povezati sa fudbalom. BiH je mnogo jača u odnosu na prošlu utakmicu i pripremit ćemo se za to. Kapiten Izraela Ben Haim smatra da Bosna i Hercegovina ima sjajan tim i da Izraelu neće biti lako. Riječ je o jako dobroj reprezentaciji, ali i mi imamo našu snagu i adute. U zadnjih 15 utakmica igraju isti igrači i poznajemo se jako dobro. Naš adut je zajedništvo i sada to moramo pokazati na terenu. Nakon 5 kola na tabeli grupe B, Belgija je lider sa 11 bodova koliko ima i Wales. Treći je Izrael sa 9, Kipar ima 6, Bosna i Hercegovina 5, Andora je bez bodova. Za kraj o vremenu, sutra se u našoj zemlji očekuje pretežito sunčano vrijeme. Tijekom poslijepodneva uz povećanu oblačnost u Bosni se očekuju lokalni pljuskovi, ponegdje praćeni grmljavinom. Jutarnje temperature od 14 do 19, na jugu do 21, a dnevne od 27 do 33 Celzijeva stupnja.